اعلم بأن الله جل وعلا لم يترك الخلق سدى وهما. الرحيم. إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله الله تبارك وتعالى بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا. ثم أما بعد. Svaka zahvala pripada Allahu subhanahu wa ta'ala. Njega slavimo i njega veličamo. Od njega pomoć tražimo. Njemu se utječemo zla naših duša. Neka je salavat i selam na njegovog posljednjeg poslanika, njegovog miljenika Muhameda sallallahu alihi wasallam, njegovu časnu porodcu, sve njegove ashabe i one koji slijede njihov put do sudnjega dana. Hvala Allahu subhanahu wa ta'ala koji nas je učinio sljedbenicima i pripadnicima umeta posljednjeg poslanika Muhameda sallallahu alihi wasallam, koji je bio najbolji učitelj i došao je sa svakim dobrom za čovjeka. I došao je sa onim što će koristiti ljudima na ovome svijetu i što će ih pomoći da ostvare svoj cilj i zasluže uspjeh i na ovome svijetu. Pa i način i kako je Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem podučavao svoje ashabe i ono čemu je podučavao, sve je to bilo od najboljih što je čovjek mogao da kaže, od najboljih što je mogao da učini i da nauči na najljepši način, najljepšim metodama. Allahu poslanik sallallahu alaihi wa sallam je došao sa uzvišenim vrijednostima, najboljim vrijednostima za čovječanstvo. I doista su islamske vrijednosti nešto najbolje što čovjek može poznavati i naučiti i to primjenjivati u svome životu. Sve islamske vrijednosti u svim sferama čovjekovog života su nešto najbolje za čitavo čovječanstvo. Najbolje što jedan insan, jedan Allahov rob ili robkinja mogu da posjeduju na ovome dunjalu. Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem od primjera toga je, kao što smo govorili u prethodnim obraćanjima, primjere koje je navodio i kako je približavao određena značenja i određene poruke koje trebamo da shvatimo, da razumijemo, da ih primijenimo u svome životu. Od toga je i hadis sa kojim ćemo se inšala družiti večeras, a to je hadis koji god Ebu Musa Lešarija se prenosi kod imama Buharije i Muslima i drugih, da je Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem davao jedan divan primjer za jednu vrlo važnu stvar u svakodnevnom životu jednog muslimana i muslimanke. Pa kaže Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem: "Meselu jalisi salih wa jalisi su ke meseli ke hamil il miski wa nafih il kejr." Kaže Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem primjer lijepog, ovdje je došlo dželis, nije došlo sadik, nije došlo ili tome slično, nije došlo dakle prijatelj ili brat, nego je došlo dželis, dakle onaj sa kojim se družiš, onaj sa kojim sjediš, dakle primjer lijepog i dobrog društva u kojem čovjek boravi i provodi svoje vrijeme, dijeli svoje tajne, uzima savjete od takvih, ostavlja uticaj na njega. I primjer, kaže, lošeg društva je, kaže, kao primjer prodavača miska i kovača. Prodavača miska, to jest onoga koji prodaje mirise. Ovdje je naveden primjer jedne vrste mirisa. Ali, dakle, u značenju općenito onoga koji prodaje mirise. I čovjeka koji radi jedan pošten posao, ali težak,
posao, posebno u tom vremenu, značajan posao, posao kovača. Pa kaže Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem: "Fa hamilu misk ima ay yuhdike wa ima an tabta'a minhu wa ima an tajida minhu rihan tayyiba." Pa kaže onaj koji prodaje taj misk, taj miris, ima ili da će se desiti da će ti dati nešto od njega, da će ti kao hediju neki miris, namirisat će te, ili će ti prodati neki od tih mirisa, ili ćeš samo na kraju svog druženja sa njim i boravka kod tog trgovca sa mirisima, ostavit će ti jedan lijep, prijatan miris koji ćeš ponijeti od njega. Dakle, imat ćeš nešto, jel, što će te u najmanju ruku što si bio s njim obveseliti, taj lijep miris koji si osjetio u toj njegovoj prodavnici, mjestu gdje on prodaje mirise. A kaže وَنَافِحُ كَيْرِ, dakle primjer onoga koji prodaje, alikum salam, i koji kovača, kaže, onda će, kod njega će se desiti da ima en tuhrika sijabek wa ima en teđida rihan habiseten. Kaže, kod njega ćeš zadesiti te to da ili da ti isprži odjeću sa onim što od njegovog puhanja u onaj mlijeh i kod radnji koji radi kovač dok kuje i tome slično, da će te neka od ti iskri opržiti i zapaliti nešto od tvoje odjeće. Ili ćeš u najmanju ruku osjetiti, jel, indirektnu štetu time što ćeš ponijeti taj ružni miris od njega. Neugodni miris, neprijatni. Dakle, vidimo ovdje Allahovog poslanika, sallallahu alaihi ve sellem, kako podučaje svoje ashabe sa jednim praktičnim primjerom, približava im značenja i poruke i postiče ih na dobro, a upozorava ih od zla. Pa im je naveo primjer čovjeka koji prodaje miris i kovača. Kažu učenjaci, neminovno je iz ovoga što je naveo Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem, da čovjek u dobrom društvu bude baš kao kad bude kod prodavača mirisa. To jest, zasigurno će ga zadesiti neko dobro. Pa kažu učenjaci, ili će se desiti da ćeš dobiti neku direktnu korist, tako što ćeš nešto korisno čuti, naučit ćete nešto da Allahu i subhanahu wa ta'ala vjeri, postaćete da se sjetiš Allaha uzvišenog, radit ćete neko dobro djelo, potpomoćete i u dunjalučkom koristi nekom, na nekom dobru, postaće neki koristan posao, ili će se desiti da makar budeš u prijatnoj toj atmosferi. Kažu učenjaci, u najmanjem slučaju čovjek u takvom društvu makar neće činiti grijehe. Boravak u takvim mjestima i takvim društvima sačuvat će čovjeka da ne griješi Allahu uzvišenom. Ako i ne bude, dakle, radio dobra djela, ako ne bude ni čuo nešto korisno, makar neće griješiti Allahu uzvišenom. A kaže primjer kovača koji je naveden u ovom hadisu kao primjer lošeg društva, znači da to loše društvo i boravak u njemu ti sigurno će štetiti. Ili će te navesti da činiš grijehe, da Allahu uzvišenom griješiš, ili će te navesti da neki beskoristan posao radiš, ili će u najmanju ruku te postaći da budeš razmišljao i da uzmiješ neku ideju od njih kako da griješiš Allahu uzvišenom ili da ostaviš neko dobro djelo, da te nagovori da ne budeš Allahu uzvišenom pokoran, da kada ti kreneš da obavljaš namaz, oni te pozovu na neki beskoristan posao pa kažu pa mora se to, jel, i naklanjati, mora se sutra klanjati i tome slično, dakle nagovori te da učiniš nešto loše. A u najmanjom slučaju, kažu učenjaci, boravak u takvim društvima čovjeku daje loš glas, pa oni koji ga znaju da je on dobar, iako je poznat po dobru,
iako možda nije zgriješio na tom mjestu, kada ga ljudi vide da se druži sa takvim ljudima i da ide kod takvih ljudi, imaće, dakle, lošu sliku kod drugih o sebi, što opet će izroditi neka druga zla. More dati jel povoda ljudima da te gibete, da loše pričaju o tebi, da pokvariš neke odnose sa nekim ljudima koje su važno da održavaš s njima odnose. Pa dakle, jedan praktičan primjer koji je Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao i ukazao na jednu stvar koja je u životu i komu se nam. Vrlo značajno, dakle, da čovjek bira sa kime se druži. Od koristi ovoga hadisa koji su učenjaci nabrojali, a one su mnogobrojne, je prvo, jel, posticanje na prisustvanje dobrim sjelima, lijepim sjelima. Od toga su, jel tako, sjela gdje se uči Allahova subhanahu wa ta'ala vjera, gdje se uči Allahov Kur'an, halke Kur'ana, da se postići ovim hadisom da čovjek što više nastoji da pristoji takvim mjestima. Također, od koristi ovog hadisa su i upozorenje na opasnost lošeg društva i da je šteta od njega sigurno neminovna da čovjeka zadesi. Bilo direktno, bilo indirektno. Također, od koristi ovog hadisa koji navode učenjaci jeste da je ahlak drugih utiče na nas. Da su ljudi takvi, da stvoreni od Allaha uzvišenog, da jedni na druge utiču. I čovjek kada se druži s nekim, kada provodi vrijeme s nekim, počne da liči na njega. Počne da oponaša ga i u govoru, počne da slične postupke radi, počne da slično i razmišlja. Pa je važno da čovjek onda, kao četvrtu korist koju navode učenjaci, da je čovjek obavezan da bira svoje prijatelje, sa kim će se posebno da druži. I ovdje je važno napomenuti da to se odnosi na vjernike i vjernice, da vode računa s kim se druže i među onima koji se drže vjere. Dakle, da postoji razlika između tog prisnog druženja i provođenja vremena s nekim i između toga da smo mi svi braća i sestre u vjeri. Postoje, jel, obaveze koje svako od nas ima jednih prema drugim, da nazove selam, da pomogne svoga brata u vjeri, da ga obiđe kad je bolestan, da posjeti njegovu dženazu, da se odazove na njegov poziv i tako dalje. Ali to ne znači, i te stvari ne znači da ćeš se družiti s njim prisno. Zato je došlo u drugom hadisu da je Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao: "Rajulu ala dini khalihi, falyanzur ahadukum me yukhalil." Kod u hadisu kod Ebu Dauda, Tirmizije, imama Ahmeda i drugi koji je vjerodostojan, došlo je da je Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem upozorio nas i kaže: "Čovjek je na vjeri svoga prijatelja." Ovdje nije došlo ala dini sadiqihi, na vjeri svoga prijatelja općenito, jel? Nego kaže na vjeri svoga halila, znači prisnog prijatelja. Halid je čovjek sa kojim dijeliš svoje tajne, sa kojim se dosta družiš, provodiš svoje vrijeme dosta s njim. Kao što znamo, Ibrahim, alihi salam, je bio halilullah, Allahov prisni prijatelj. Allahov poslanik, sallallahu alihi veselam, je govorio da sam uzeo ljudi prisnog prijatelja, uzeo bi Ebu Bekra. Dakle, to je posebna vrsta druženja i prijateljevanja. Pa kaže, čovjek je na vjeri svoga tog prisnog prijatelja, pa neka, kaže, gleda koga uzima za prisnog prijatelja. Upozorava poslanik sallallahu alejhi ve sellem da će čovjek biti na vjeri tog svog prisnog prijatelja. Ostavit će utjecaj na njega. I mnogi su primjeri koji govore o tome. Moramo navesti primjer Ebu Taliba. Poznati je slučaj iz kojeg, nažalost, Ebu Taliba, ali veliki je ibret i često treba se sjetiti tog slučaja, kako je Ebu Talib, koji je imao priliku da prisustvuje najboljem dželisu i najboljem prijatelju s kojim je mogao prijateljovati, Allahovog poslanika, sallallahu alejhi ve sellem,
Družio se s njim, pomagao je Allahov poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Ali imao je svoje bliske prijatelje od vođa mušrika. Pa kada je bio u tom najvažnijem momentu svoga života, momentu života i smrti, kada je napuštao ovaj svijet, onda kada mu je Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem, jel, kao što svi znamo, rekao, reci la ilaha illallah, amidža moj, riječi kojima ću se zagovarati kod Allaha za tebe, onda se on okrenuo tim svojim bliskim prijateljima. Imao je, dakle, bliskog prijatelja Allahovog poslanika, najboljeg druga kojeg je mogao imati i najboljeg savjetnika, koji je još bio njegov rod i za kojeg je on dosta žrtvovao i velike nedaće pretrpio, ali loše društvo koje ima uz njega, na kraju je prevagnula nad tim dobrim društvom. Dakle, čovjek što ima, jel, dobre prijatelje, ali ako i dalje ima i loše prijatelje, na primjer Ebu Taliba vidimo kako to ostavlja posljedice. Pa su mu rekli, zar ćeš ostaviti vjeru Abdulmutalibovu? I nažalost on je rekao, umirem na vjeri Abdulmutalibovu. Dakle, samo zbog tog društva koje je uticalo na njega, iako imao dobro društvo, oni su ga nadgovorili i uspjeli da sve ono što je on čuo od Allahovog poslanika sallallahu alejhi ve sellem da potisnu i da prevagnu te samo nekoliko njihovih riječi. Zbog tog bliskog druženja sa njima i prijateljevanja koja je imao sa njima. Također, od primjera dobrog društva možemo navesti drugi primjer. Halifa Sulejman ibn Abdulmelik ibn Mervan ibn Hakem Al-Emevi, jedan od emevijskih halifa, koji je došao nakon perioda, lošeg perioda u vlasti i loših postupaka koji su radile vlasti emevijske. Pa kaže se, Sulejman ibn Abdulmelik nije bio neki uspješan halifa. Čak šta više, Imam Zehebi i druge navode da je bio prepoznatljiv po tome što je volio puno da jede. Dakle, bio je čovjek koji je dosta predavao svoga vremena i svoje vlasti da sebi priušti neka uživanja. Pa je, kaže, navodili se primjeri sa njim po mnoštvu hrane koje je pojao. Koliko je znao, kaže, znao bi čitavu ovcu da pojede za jednu večeru i dosta druge hrane uz to. Ali taj čovjek, taj halifa, imao je nešto dobro kod sebe. A to da imao dobre savjetnike, imao je dobro društvo. Kaže se da je jedan od njegovih savjetnika bio Ređa ibn Hajvate el-Kindi, veliki učenjak, koji ga je savjetovao i posticao na dobro. Također, jedan od njegovih glavnih savjetnika i njegov vezir bio je Omer ibn Abdulaziz. Pa je Sulejman ibn Abdulmelik, iako je njegovi sinovi su očekivali da će ostaviti njih za svoje nasljednike, on je odabrao Omera ibn Abdulaziza da ga naslijedi. I ne samo to, nego godinama prije nego što će preseliti, pripremao je put i period koji će preuzeti vlast Omer ibn Abdulaziz i postati halifa. Pa ga je postavio za vezira, nakon što je bio namjesnik u Medini, postavio ga za svog glavnog vezira i savjetnika i mnoge stvari u državi uređivao Omer ibn Abdulaziz. Pa kada je došao Omer ibn Abdulaziz za halifu, on je samo 2 godine vladao, od 99. do 101. godine po hidžri. Ali za te 2 godine vlasti Omera ibn Abdulaziza mnogo i mnogo hajra je urađeno. I zbog toga su učenjaci se složili da je prvi obnovitelj Allahove vjere bio upravo Omer ibn Abdulaziz. Neki kažu nakon Ebu Bekra Sidika, koji je u tim prvim momentima, jel, nakon smrti Allahovog poslanika, ali bila je Allahova mudrost da se Omer ibn Abdulaziz pojavio baš kao što je došlo u hadisu, ala reksi mijeti sene. Dakle, baš na 100. godinu on se pojavio i bio halifa. Pa je za 2 godine učinio mnogo hajra. A sve je to bio plod toga što je Sulejman ibn Abdulmelik
uz to što je bio imao te slabosti kao halifa, imao dobro društvo i dobro savjetnike. I oni su prevagnili kod njega i učinio je nešto što je bilo teško njegovim nasljednicima da podnesu. Imao je problema pred svoju smrt, zašto je ostavljao nekoga ko nije njegov sin za njegovog nasljednika, nego za svoga Amidžića ostavljao je halifu Omera ibn Abdulaziza. Pa dakle, sve je to bio plod tog jednog dobrog društva. Kao što je došlo u hadisu kod imama Buharije da vladar, Allah mu dadne one njegove savjetnike, kaže, jedni budu oni koji ga savjetuju na dobro, a drugi budu koji ga savjetuju na zlo. Pa je vrlo važno, jel, koji od tih prevagnu kod tog vladara. Tako da, iz ovih primjera vidimo koliko je važno u životu jednog vjernika da vodi računa s kime se druži, kakvim druženjima prisustvuje, ko su oni sa kime se on često druži, često odlazi kod njih, pa i oni kojima odlazi ponekad. Kažu učenjaci, iz ovog primjera moramo vidjeti je li kako čovjek postane nakon nekog vremena imun na ono što se dešava oko njega. Pa kaže, uzmemo primjer onoga koji radi u nekoj radionici poput ovog kovača ili u našem vremenu neke druge poslove. Čovjeka koji radi u klaonici, na primjer. Tu su neugodni mirisi za onoga koji prvi put dođe, je li tako? A onaj koji tu stalno radi, on više ne osjeti razliku između tih mirisa. Više ih uopšte ne osjeti. Pa kaže, tako i primjer čovjeka koji se druži sa lijepim društvom i lošim društvom. Dakle, čovjek koji je stalno u nekom lijepom društvu, on je kao i onaj čovjek koji stalno uzima neki lijep miris. Pa više nije ni svjestan da miriše mu taj lijep miris, jer on je to tako naviknut na njega. Uvijek mu je prijatno i ugodno. A onaj koji tek prvi put dođe, kaže, kako ti je taj lijep miris? Koji je to miris? Možeš li meni dati? Dakle, osjeti nešto od njega, nekog hajra. A onaj koji u lošem društvu, jel, on postane imun na svo ono zlo koje čuje, na onaj loš govor, na one loše osobine koje su raširene u tim društvima, od psovanja, od gibeta, ili gori stvari od toga. Ili da kažemo, onaj koji ide kod ljudi koji stalno iznose neka zabludila ubjeđenja, koji stalno spominju i postiču one koji sjedi s njima na neke zablude. U našem slučaju, jel, imamo primjer onih koji pozivaju u pretjerivanju u vjeri, koji su pogrešno shvatili pitanja vezano za tekfir i tome slično. Pa je velika šteta da se čovjek druži sa takvima, jer u najmanju ruku postanu mu normalna ta ubjeđenja. Ako ne krene putem sa tim ljudima, postaće mu, jel, normalno da sluša takve stvari. Počet će da ih brani. Ili na kraju će dobiti loš glas. Ljudi će reći da je on od takvih. Pa sve je to Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem sa ovim primjerom zabranio. I postakao je ljude da se druže sa onima koji će im biti korisni u njihovoj vjeri. Kakva je korist dobrog društva, možemo vidjeti i na slučaju onog psa u suri Kef. Jel tako? Allah uzvišeni je pomenuo psa zato što je bio u dobrom društvu. Dakle, u najmanju ruku čovjek koji se druži sa dobrim ljudima, koji postiču na dobro, koji podučavaju ljude Allahove subhanahu wa ta'ala vjeri, ili često spominju Allaha subhanahu wa ta'ala, rade neki koristan posao, pa makar on bio i dunjalučki, ali koristan posao, imat će koristi od toga, da je makar bio s njima, čak i ako on ne krene sa putem tih ljudi. Zato je Allah uzvišeni i rekao, jel, u suri Kef, se je kurune salatetun varabiuhum kelbuhum, jel, biće rečeno, bilo je trojica, a s njima je bio pas.
Samo zato što je bio u društvu takvih ljudi, koji su u vremenima kada su mnogi se ostavili vjere i teškim vremenima držali Allahu subhanahu wa ta'ala vjere. Također, učenjaci navode i primjer faraona koji je imao jel, savjetnika Hamana i kako su zlo ti ljudi postigli i šta su sve uradili. Kako je jel, uticao i taj Haman na faraona i kako ga je posticao na zlo, a i također faraon na njega. Pa su mnogi ajeti objavljeni i pojašnjavaju zlo tih ljudi. Omer radijallahu anhu prenosi se da ga je jedan čovjek čuo kako savjetuje nekog čovjeka. Pa je kaže, rekao mu Omer radijallahu anhu, nemoj, kaže, da pričaš osim ono što se tebe tiče. Nemoj se miješati u stvari koje se ne tiču tebe. Što je normalno opet Omer radijallahu anhu i sve što je rekao, rekao je na osnovu dokaza, na osnovu onoga što je već prije toga i rekao Allahu poslanik sallallahu alaihi wasallam. Nemoj se upuštati da sjediš i da raspravljaš o tome zašto neki rade ovo ili ono, ili zašto su neki došli ili popustili u vjeri, samo da bi se time naslađivao i tome slično. Dakle, ono što je za tebe korisno, o tome priča. I kaže Omer radijallahu anhu, i čuvaj se svoga neprijatelja. Izbjegavaj neprijatelja. Dakle, nemoj se ni družiti, a i čuvaj se od zla svojih neprijatelja. Pripremi bogobojaznost i imansku opskrbu za takve. I kaže, i dobro se pazi svoga prijatelja. Kaže, osim onog koji je povjerljivi prijatelj. Pa kaže, Omer podučava ovog čovjeka i kaže mu, a povjerljivi prijatelj je onaj koji se boji Allaha i koji se Allahu uzvišeno pokorava. I kaže, nemoj hodati sa lošim ljudima, jer kaže, oni će te podučiti svome zlu. Podučit će te tom zlu. Daće ti ideju kako da činiš zlo. Čovjek često ne naupadne mu mnoga zla koja ljudi rade. Pa kada čuje opis i detalje tih stvari, onda mu dadne tu ideju kako bi on mogao da učini nešto slično. Postakne ga na tako nešto. A kaže također Omer radijallahu anhu, i nemoj, kaže, takvim ljudima, tim pokvarenjacima, fađirima, nemoj im, kaže, svoje tajne povjeravati. Nemoj im govoriti svoje intimne misli. Njih čuva za svoje dobre prijatelje, prisne prijatelje koji su bogobojazni. I kaže, nemoj se savjetovati onome što je važno za tebe, osim sa ljudima koji se boje Allaha uzvišenog. Dakle, jedna divna poruka od Omera radijallahu anhu za svakog vjernika. Allah uzvišeni upozorava nas na ta stanja tih prijatelja loših i do čega mogu dovesti, pa kaže وَيَوْمَ يُعَبْدُ ظَالِمُ عَلَى يَدَيْهِ يَكُولُ يَا لَيْتَنِ تَحَزْتُ مَا رَسُولِ سَبِيلَ. Kaže, doće na sudnjem danu čovjek, spominje se da su ovi ajeti koji ćemo navesti objavljeni zbog Ukbe ibn Ebi Muajta, jednog od mušički pokvarenjaka, ali je poruka ajeta upućena svim ljudima, kaže da na dan kada će zalim, nepravednik, kaže Ibn Kesir, to je onaj koji činio nepravdu sebi tako što je ostavio da radi po onome što je Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem došao sa tim, krenuo drugim putem ima toga, on će tada da grize svoje prste, jer više nema spasa. Neće se moći izvući iz te situacije. Kaže, kamo sreće da sam krenuo sa poslanikom pravim putem. I dalje će reći, ja vojleta, lejteni, leme tahiz fulanen halila, reče tada,
kamo sreće, teško meni da nisam toga i toga uzeo za prisnog prijatelja. Zato što me on naveo na ovu. Zato što me on postakao na to. A na što ga je postakao? Kaže, lekad adalleni ani zikri, bade i džajani, vakane šeitanu li linsani hazula. Kaže, a on me odvratio od zikra, od Allahovog govora, nakon što mi je došao. Nakon što sam krenuo pravim putem, dođe neko ko me savjetuje da krenim nekim drugim putem. Ostavi to što govori učenjaci. Imao mi nekog tamo koji je shvatio te sve stvari, koji zna da svi ti učenjaci u zabludi. Treba slijediti toga i toga. Trebaš krenuti tim i tim putem. Otići, žrtvovat i svoje vrijeme, a da nas Allah sačuva neki svoje živote žrtvuju na tom putu, da bi ostvario neku zabludu. A imao je, jel zikr, imao je onoga koji je došao da ga opomeni, komu je pojasnio propise, učenjake koji su došli daje, ali on je ostavio njih, kaže, oni su zabludi, ja ću ići s ovima. Allah kaže, a šeitan uvijek čovjeka ostavi na cjedilu. Dakle, u tim momentima on će te ostaviti na cjedilu. I na sudnjem danu će se odricati. Reći, ja sam samo njih pozivao. Nikako ja nisam vlast na njima imao. Kao što i nije. Svako će biti odgovoran za svoje postupke i za svoje odluke koje je donosio. Pa zbog toga, u drugom ajetu, Allahu poslanik sallallahu alaihi wa sallam, baš opet u suri Al-Kef, inša Allah da imate priliku jel, da još više izučite ovu suru koja sadrži doista divna kazivanja, između ostalog i kazivanja o lijepom druženju. Zbog toga je i postaknuto i naređeno i došla jel, u sunet, od suneta da se uči petkom ova sura Al-Kef. Zbog brojnosti fajda koje se nalazi u njoj, kazivanju Musa i onog momka koji je išao sa njim i ovih stanovnika koji su bili u pećini, pa između ostalog Allah uzvišeni kaže وَصْبِرْ نَفْسَكَ مَا الَّذِينَ يَدْعُونَ رَبَّهُمْ بِالْغَدَاتِ وَالْعَشِيِّ يُرِيدُونَ وَجْهَ وَلَا تَعْدُ عَيْنَاكِ عَنْهُمْ تُرِيدُ زِينَةَ الْحَيَاتِ دُنْيَا. Kaže Allah uzvišeni poslaniku sallallahu alaihi wa sallam, nakon što mu je spomenuo neka od tih kazivanja, kaže, a ti saburi sa onima koji spominju Allaha uzvišenog, ujutru i naveče, i kaže, nemoj okretati svoje poglede od njih, nemoj ih zapostavljati, zato što želiš neke ukrase dunjalučke. Također kaže Allah uzvišeni u nastavku, kaže wala tuti man aghfalna qalbahu an zikrina wattaba hawahu wa kana amruhu furta. I kaže, a nemoj slijediti oni koji smo učinili da zapostavi naš zikr, naš spomen i našu opomenu, i koji slijede svoje strasti, ostavili su pravi put, krenuli nekim krivim putem, slijede ono što su njihove strasti i traže, a njihova su djela propala i beskorisna. Pa dakle, postiće Allah uzvišeni nas da se družimo sa tim dobrim ljudima, da učestvujemo u dobrim stvarima, u dobrim poslovima. Kao što je poznato, u hadisu se prenosi također da je došao čovjek koji je rekao da nije pripremio ništa od puno zekijata, od puno posta, od puno namaza i drugih dijela, osim što je, kaže, ja volim Allaha i njegovog poslanika. Pa je poslanik sallallahu alejhi ve sellem ga obavijestio, kao što je došlo kod Buharije i drugi, kaže, inneke ma men ahbebt, ti ćeš kao biti sa onim koga voliš. Dakle, kao što je došlo i u drugom hadisu, el mer'u ma men ahbebt, kaže, čovjek će biti sa onim koga voli. Biće sa onim koga voli od ljudi. Na ovom primjeru čovjeka ili
jednog pustinjaka koji je došao, također to rekao, Allahu poslanik sallallahu alaihi wa sallam i obavještava da će oni biti sa onim koga voli, sa kim se druže. Pa čovjek, kaže, iz ovoga učenjaci kažu, izvlači se, može biti u situaciji da ne učini puno dobrih dijela, da ne bude od onih koji će imati puno namaza, koji neće imati puno posta i drugih dobrih dijela, neće imati možda puno znanja, ali družio se na ovome svijetu sa dobrim ljudima, pa će imati priliku da bude zajedno s njima i dženetu. A zar ima nešto bolje od toga? Zar ima nešto vrednije od toga? Da čovjek prije svega zasluži dženet, a onda još u dženetu da bude u najboljim društvima. Pa zato molim Allaha subhanahu wa ta'ala da nas uputi, da izaberemo sebi najbolje prijatelje, da nas uputi na to da čuvamo svoje dobre prijatelje i da popravlja naše stanje, da radimo na tome da budemo bolji nego što jesmo, da se ugledamo na najbolji od nas. Molim ga subhanahu wa ta'ala da nam oprosti naše grijehe i uvede nas u džennet. Amin. اعلم بأن الله جل وعلا لم يترك الخلق سدى وهم